Strategiju je izradio stručni koordinacioni tim koji je imao pred sobom ozbiljan zadatak, a tematski ona je naslonjena na sve one zadatke i ciljeve koji nisu ispunjeni u prethodnoj strategiji razvoja socijalne zaštite, koja je važila do 2016. godine. U novoj je priložena obimna socioekonomska analiza. Učestvovali svi sistemi, dakle škole, zdravstvene ustanove, udruženja invalidske organizacije, znači širok spektar tih aktera u sistemu socijalne zaštite. Ovom strategijom je predviđeno, odnosno na neki način su definisane smjernice razvoja za narednih 5 godina u cilju unapređenja zadovoljavanja socijalnih potreba naših građana. Novo izrađena strategija postavlja 3 osnovna cilja za naredni period, od kojih se prvi odnosi na unapređenje postojećih i razvoj novih mehanizama u pružanju socijalne pomoći. A to se prije svega može uraditi daljim jačanjem partnerstva između 3 sektora društva, između lokalne vlasti, javnih institucija, preduzeća, privrede, privatnog sektora i civilnog društva, dakle NVO sektora. Drugi cilj je da se sagledaju i artikulišu sve one prioriteti, potreba i da se definišu ciljne grupe i sljedeći cilj da se utiče na racionalnu raspodjelu sredstava iz gradskog budžeta, znači onog dijela koji je namijenjen za rješavanje akutnih problema u domenu socijalne zaštite. U strategiji razvoja socijalne zaštite je pored značajnih analiza priložena i identifikacija potreba kao i analiza mogućnosti i resursa, a izrađene su i PESTI SWOT analize. Ono što će ovu strategiju razlikovati od većine drugih je što će imati kontrolni mehanizam, tako da će predstavnicima gradske skupštine biti prezentovani godišnji izvještaj konkretnih rezultata strategije.